Više naučni suradnik na Institutu za društvene nauke u Beogradu i bivši zastupnik u Skupštini Srbije, Neven Svetićanin je gost vijesti. Dobrodošli u program Al Jazeera i evo za početak kako ocjenjujete poruke koje su se danas mogle čuti iz Helsinkija tokom sastanka Putina i Trampa? E, pa rekao bih da je ovo zaista istorijski sastanak, pri čemu trebamo zaista i da sačekamo kako će biti njegove posledice. Rekao bih da je ovo zvanična objava novog detanta između Sjedinjenih američkih država i Rusije, koji očigledno žele u ovom momentu jedna i druga strana. Američki predsjednik Donald Trump u jednom momentu na konferenciji je rekao da je ovo početak dugog procesa, upravo misleći verovatno na neki novi detant, odnosno ovo je pokušaj povratka na neku vrstu hladnoratovske ravnoteže koja je bila 70. godina i kad smo već kod Helsinkija i ovog mesta gdje se održao ovaj sastanak, treba reći da su se tu 70. 1975. godine, upravo u julu, sastali Gerald Ford, tadašnji američki predsjednik, i Leonid Brežnjev, tadašnji eh, generalni sekretar Sovjetskog saveza. Posle toga su se 1990. tu sastali eh, George Bush stariji eh, i eh, Gorbačov i ukupno možemo reći da izgleda da eh, Rusija ima bolje odnose sa republikanskim administracijama nego eh, sa demokratskim i konačan zaključak eh, ovom sastanku danas zaista mislim da je to istorijski sastanak, da možemo uh, govoriti o pokušaju da. novog detanta uh, i uh, od niza faktora sada zavisi da li će taj detant uh, zaista uspeti. E sad malo o, o faktorima je li, koje pominjete. Evo ove optužbe protiv Rusa za umješanost u američke predsjedničke izbore 2016. i dalje su goruća tema. Kako bi se to moglo riješiti? Dokada će upravo evo, ova tema opterećavati odnose dvije zemlje? Pa ta tema će opterećivati odnose dve zemlje sve dok bude opterećivala unutrašnje američke odnose. Dakle, ova tema pre svega opterećuje odnose unutar Sjedinjenih država i danas nakon ovog sastanka Trumpa i Putina imali smo ocene ili izjave niza zvaničnika bitnih iz prošlosti Sjedinjenih američkih država koji su kritikovali Trumpa veoma oštrim rečima. Čak u nekim rečima je bilo reči o izdaji, o tome da ga je Putin spakovao u džep i tako dalje i tako dalje. Dakle, optužbe umešanosti Rusije u američke predsjedničke izbore 2016. će opterećivati odnose između dve strane sve dok budu opterećivali unutrašnje američke odnose. Dakle, to je pre svega unutrašnje američko pitanje i kako će ono biti rešeno zavisi opet od niza faktora. Od toga ko će postići uspeh na izborima republikanci koji stoje iza Trumpa ili gotovo svi republikanci, budući da su ga i neki republikanci kritikovali, ili demokrate, kao i od toga kako će se ponašati obaveštajna zajednica u Sjedinjama američkim državama koja također reklo bi se E, e, ima e, neka svoja različita e, krila i konačan zaključak je da će sve to usloviti upravo mogućnost da ovaj detant ili ova najava novog detanta e, uspe e, prvenstveno zbog pitanja koliko će sam Trump biti jak e, na unutrašnjem političkom planu u Sjedinju američkim državama da može da sprovodi da. neku svoju agendu. E sad, Ukrajina, Sirija, odnos prema nuklearnom sporazumu sa Iranom i istupanje Sjedinjenih američkih država iz ovog sporazuma su protstavljenost dakle, Sjedinjenih američkih država i Rusije po ovim pitanjima. Ima li kompromisa? Evo da krenemo od Sirije, recimo. Pa, nakon današnjih sastanka možemo možda reći da su najveće šanse za dogovor upravo u Siriji. Kao što smo svi se dočeli e, prethodnih meseci, e, u Siriji nije bilo značajnih neprijateljstava nakon one e, intervencije Sjedinjih američkih država koje možemo nazvati kozmetičkom, vidimo da su se u Siriji stvari primirile. Prošle nedelje također u Moskvi boravio izraelski premijer Benjamin Netanjahu i jedan visoki iranski zvaničnik, verovatno Netanjahu, sa odobrenjem informacijama Trumpovo kabinete Sjedinih američkih država i možemo reći da se izgleda priprema neko rešenje za Siriju i bio bi sklon da tvrdim da će se tu dve sile, dve strane, dva predsjednika najbrže dogovoriti, igrajući ulogu mentora svako svoju, dakle Sjednje države Izraelu, Rusija, Iranu, upravo držeći tu svoju mentorsku ulogu. Dakle, mislim da stvari idu u pravcu stabilizacije prilike u Siriji i to na način da bi možda Izrael i Sjedinjene države mogle prihvatiti Asada, a opet Rusija kompromisno prihvatiti da Asad ne može da vlada čitavom Sirijom, jer je ona sada podeljena, što bi značilo da ne dužimo i da ne ulazimo u ovo bolno ne. pitanje neku vrstu podele. Ukrajina? Pitanje Ukrajine je specifičnije od pitanja Sirije, zato što je reč o mekom stomaku, da tako kažemo, Rusije i državi bivšeg Sovjetskog saveza. Međutim, utisak nakon današnjeg sastanka je da ukoliko ovaj detant uspe da se može ići na kompromis. I sada je veliko pitanje iznad aranžmana eventualnog za Siriju, aranžmana za Ukrajinu, aranžmana za Iran, koji također treba pomenuti, koji je veoma važan, da li će čitav ovaj detant da uspe. I ono što je potrebno reći, danas je na ovom sastanku, osim ove dvojice predsjednika bio prisutan i treći predsjednik koji je bio nevidljiv. To je kineski predsjednik Xi Jinping koga je Trump na početku svog obraćanja pozdravio nazivajući ga zajedničkim prijateljem. Dakle, ova dva predsjednika su svesni da postoji treća jaka globalna e, e, sila koja e, je na neki način također faktor ovog, ovo nije dvojni detant, trenutno se ide na trojni detant i da li će taj trojni detant da uspe, zavisi od svake strane I, i, pona osoba. I evo za kraj, dakle, Rusija i Sjedinjene američke države u ovom dijelu svijeta, dakle, u zapadnom Balkanu, pogotovo u kontekstu širenja NATO-a. Pa danas je bio u Trumpove delegaciji Wes Mitchell, dakle čovjek koji je pomoćnik državnog sekretara za Evropu i Euroaziju, čovjek koji je glavni sagovornik za sve naše balkanske poslove koji više puta dolazi je tu. On je bio član delegacije, on nije bio za stolom i do njega će svakako doći nešto od toga što se pričalo s tim što treba reći da su Donald Trump i Vladimir Putin pričali dva sata i deset minuta sami, samo sa prevodi. I oni znaju o čemu su pričali. I oni znaju šta su sve bile teme. E, I oni znaju e, čega su se sve dotakli. Konkretno, kako će se to odraziti na Balkan zavisi od smjernica koje će sada Trump da da svom državnom sekretaru Michael Pompeu, ovaj svom pomoćniku koji je zadužen, da kažemo za nas tu e, na Balkanu. I kad je reč o proširenju NATO-a, e, možda možemo reći da to nije pitanje koje je bilo u ovom momentu kao što je bilo početkom 90-ih ili u 2000 tim, ili početkom ovih 2010 druge decenije. Možemo možda očekivati Makedoniju i tako dalje, ali rekao bih da u ovom momentu niko ozbiljno i ne razmišlja o Ukrajini da je upravo deo tog čitavog aranžmana eh, oko Ukrajine, Sirije, opet kažem Irana, da se tu verovatno stvori eh, neka tampon eh, zona i uskoro ćemo eh, vidjeti. Ono što je veoma bitno, eh, samostalni sastanak između Trumpa i Putina trebao je da traje sat i po, 90 minuta. On je trajao dva sata i 10 minuta, dakle 130 minuta pričali su nasamo samo sa poverljivim prevodijacima. U sljedećim danima i sljedećim mesecima vidjet ćemo šta je konkretno dogovoreno i da li će ovaj, da kažemo, veliki detant ili njegova najava uspeti ili će biti problema u njegovoj realizaciji zbog odnosa unutrašnjih u Sjedinjenim državama i interesa trećih država i to je potrebno da kažemo kojima ne odgovara da Rusija i Sjedinje države uspostave stabilne i korektne odnose. Hvala vam lijepa, hvala puno za odgovore, za pojašnjenja. Bio je to dakle i naučni suradnik na Institutu za društvene nauke u Beogradu, Neven Cvetićanin.